pred komisijom za viz rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini stekao zvanje hafiza Kur'ana časnog. Njegov hafiz bio je muftija Viherski hafiz Mehmed Efendija Kudić. Karakteriše ga lijepo i blago ponašanje, te skromnost i predanost onome što radi. Mlad čovjek sa mnogo smirenosti, blagosti i dobrote su vrijednosti našeg hafiza. Zadovoljstvo je veliko što ga imamo u našoj Brekovici. Hafiz Talha Efendija će nam učiti ajete i sure Ezumer skupovi. Kroz ovu suru gospodar Đelešanu govori o srcihodnosti svoga stvaranja, kao i o blagodatima koje su date čovjeku i o samom načinu stvaranja čovjeka. Allah Đelešanu nas poziva da ga se ne sjećamo samo nevolji, jer je takav način života poguban za čovjeka. Isto tako, on je taj kod koga su ključevi nebesa i zemlje i jedino je on dostojan pokoravanja i zahvale. Za bogobojaznost i trud na Allahovom putu nagrada je džennet u kojem će vjernici vječno ostati. Hafize Dujo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماء.
فادخلوا